U sredu 26. oktobra od 10 do 13 časova filijala Požarevac Nacionalne službe za zapošljavanje organizuje sajam zapošljavanja u Centru za kulturu u Požarevcu. Učešće na događaju je najavilo 19 poslodavaca koji će nezaposlenim građanima ponuditi oko 400 slobodnih mesta. Ponuda poslova na sajmu biće raznovrsna, tako da će nezaposleni moći da konkurišu za pozicije automehaničara, autoelektričara, kuvara i pekara, varioca, bravara i montera, šivača i dizajnera, radnika u proizvodnji, administrativnih radnika, servisera rashladne tehnike i automatike, vozača, prodavca, kao i za razna druga uslužna i proizvodna zanimanja.